Ovogodišnja Vrtići Jada održana je u Kristalnoj dvorani i okupila je oko 140 mališana. Organizaciju takmičenja pomogli su kao generalni sponsor kompanija Gomex, Farkaš Tours, Coca-Cola, Sportski savez grada Zrenjanina i javne ustanove Sportski objekti. Otvaranju Vrtići Jade prisustvovao je pomoćnik gradonačelnika Simosa Lapura, a takmičenje je zvanično otvorila Ivana Španović. Pomoćnik gradonačelnika Simosa Lapura istakao je važnost ranog bavljanja sportom kod dece predškolskog i školskog uzrasta. Deca će načiniti prve atletske korake i to prve atletske korake u našoj prelepoj kristalnoj dvorani u gradu sporta. Nama je veliko zadovoljstvo što je Ivana sa svojim medaljama svoj grad povezala sa Novim Sadom, Beogradom, Evropom i svetom i sigurno da ovo njeno prisustvo na ovoj četvrtoj Vrtići Jadi ima veliki podstrek za ovu decu. Što se tiče lokalne samouprave, nama je poseban akcenat naravno stavljen na sport dece predškolskog i školskog uzrasta. Ovo je jedna od takvih akcija. Ja se zahvaljujem i školici Log Jump i predškolskoj ustanovi i Sportskom savezu koji su podržali ovu akciju i prepoznali značaj da se od najranijeg doba deca uključuju u sportske aktivnosti. Vesna Španović vodi školicu sporta Long Jump i zajedno sa ćerkom Ivanom, našom proslavljenom atletičarkom, promoviše sportske aktivnosti kod dece predškolskog uzrasta. Četvrti put idemo dalje, kako se zaokupljamo mališane, uglavnom gledamo da je to predškolska deca u saradnji sa predškolskom ustanovom, s tim što sam ja od prošle godine krenula da zovem decu iz sela, znači Aradac, Lemir, Stajićevo, pa ko može dođe. Tako je bilo i prošle godine, bilo nas je više, bilo nas je 200, sad nas je oko 140, ali sve u svemu gledamo baš svu decu da obuhvatimo. Državna rekorderka u skoku u dalj Ivana Španović je istakla da je važnost ovakvih takmičenja da deca vole ono što rade i da zavole sport. Pa ja mislim da to onako stvarno svi to u sebi nosimo, da kada energija je dobra, svi se dobro osjećamo i prosto uživamo u tome, a kada su deca još onda u pitanju, onda je to posebna draž. Meni je stvarno lepo, ja dolazim zato što mi je lepo sa njima i zato što vidim da uživaju u tome što uče i u čemu su dobri, vežbajući u školicama sporta i vidim da napreduje svake godine, su sve bolji i bolji i to je stvarno lepo videti jer mi smo tu da ih naučimo nekim osnovama sporta, da zavole uopšte sporta, a posao na njima je da se opredele za dalje. Svi zainteresovani za školicu sporta Long Jump Ivana Španović mogu doći u Kristalnu dvoranu ponedeljkom, sredom i petkom od 19 časova.